Prema proceni MMF-a, Kijevu je ove godine potrebno 42 milijarde dolara financiranja. S druge strane, ruska ekonomija porašće za 2,6%. Stručnjaci, međutim, upozoravaju da ratna ekonomija, o kojoj ovde reč, ne dozvoljava dalji razvoj. Rat je doveo do velikih potresa i u međunarodnoj ekonomiji, pa tako Evropa više neće imati toliko jeftine energente, dok zemlje članice BRICS-a jačaju. O ekonomskim posljedicama rata razgovaram sa Mahmudom Bušatlijom, savjetnikom za razvoj investicije. Dobro jutro i dobrodošli u Infojutro. Evo, negdje sam pročitala da trećina ukrajinske ekonomije je uništena tokom rata i da u prvoj godini rata BDP je pao za trećinu, dok je u stranu pomoć prošle godine oporavak bio blizu 6%. Koliko je sve to? Da li su ove u stvari informacije što ja sad imam, gledam ih, da li su zaista tačne, da li je zaista tako i koliko je zaista rat sve to pokrenuo? Samo da vam kažem jednu stvar. To je besmisleno uopšte pratiti. Prvo, tamo je rat. Drugo, ako vi tretirate onu pomoć međunarodnu, navodno međunarodnu, a tu su otprilike Amerika i 40-ak zemalja daju im pomoć, to se tretira u obračunu GDP-a, pa bi ispalo da imaju veći GDP sa tim parama koje su ušle ili sa strane po osnovi ratovanja. A sama činjenica da se pokuša uspoređivati GDP sa nekim drugim, to je isto tako besmisleno. GDP je samo jedan alat za nacionalnu ekonomiju. Vi možete to koristiti na nivou svoje ekonomije, ali ne možete se mjeriti sa drugima. Svakako da je njihova ekonomska, uopšte, da kažemo, ta dinamika ekonomska prije dvije godine prešla potpuno u ratni oblik. Međutim, kod nas u svijetu naročito, ali čudi me da kod nas to se ne primjećuje. Prije ove akcije ruske, dakle prije dvije godine, je bilo 8 godina građanskog rata u toj Ukrajini. 14. godine poslije državnog udara koji je praktično sklonio, da kažemo, proruske političare. Odmah nakon tog, ja mislim da je čak i prije formiranja nove vlade, već su počele akcije i to akcije ovih nacista, neonacista, protiv Donbasa. I u tih 8 godina je po nekim analizama, različite su cifre, ali otprilike se računa da je između 28.000 i 45.000 ljudi izginulo. Ali moramo da budemo svjesni da u tom momentu nije postojala neka vojska jaka u Donbasu, nego su civili mahom ginuli zbog bombardovanja, neselektivnog bombardovanja Donbasu. Čitav svijet nekako zaboravlja tu stvar, jer to bi na neki način i, da kažemo, opravdavalo ovu akciju rusku, jer su oni, kako su od samog početka izjavljivali, oni su htjeli da obezbijede mir u tim dijelovima gdje su pretežno Rusi živjeli i Ukrajinci koji govore ruski. Međutim, mora se priznati da je sad u ove dvije godine bilo dosta štete u ekonomiji. Prije svega u toj vojnoj, odnosno u industriji generalno, s tim što je, koliko vidim, najviše su Rusi gađali te pogone, te fabrike koje su nekada bile u lancu proizvodnje vojne opreme i naoružanja u lancu Sovjetskog saveza, jer Ukrajina je prije ulaska u Sovjetski savez, ona je bila čisto poljoprivredna zemlja sa nešto malo rudarenja. Sovjetski savez je praktično industrializovao
i to jako dobro industrializovao Ukrajinu i to na taj način da je ta industrija bila jako povezana sa ruskom industrijom, baš u sektoru recimo naoružanja. Oni su ove avione koje su imali, možda još uvijek nešto malo ima, recimo ove borbene avione, oni su pravljeni u Sovjetskom savezu, su pravljeni u Ukrajini. E sad, ti su lanci svi pokidani, ekonomski, jedan dio te, da kažemo, industrije je uništena, poljoprivreda je isto tako, da kažem, spala na niske grane. Da, 60% ja mislim da čini, što se hrane tiče, izvoz u Ukrajini, je li tako? Pa to je teško reći, opet je to teško pratiti, zato što je jedan dobar dio poljoprivrede se odvija u Donbasu, koji je bio praktično 10 godina manje više isključen iz mogućnosti uopšte da se radi. To je, sad koliko je nastradalo sa ove druge strane, to je kolateralna šteta. Znate, ako gađate neke tamo tenkove ili nešto u nekoj livadi, zapalit ćete ih i neće niko baš paziti hoće li uništiti žito kad treba da ratuje. Tako da nisam siguran da se to može uopšte, da kažemo, izmjeriti. Jer sad je situacija, nije baš da se mjere i da se procjenjuju bilo kakve te štete. Za to je potrebno jedan nivo mira. Ne apsolutni mir, jer ko zna kad će se doći do toga i da li će postojati ta neka globalna saglasnost da se smiri ta situacija. Jer sigurno taj direktni, da kažem, sukob između ukrajinske vojske i ruske vojske neće nikada dovesti do rješenja. Jasno, da. Nego tu će se morati vjerovatno imati neki učešće, veliko učešće dobrog dijela svijeta. A i to ne samo Zapada koji podržava Ukrajinu sa idejom da uništi Rusiju, nego i ovoga drugoga svijeta koji baš ne stoji na strani američkih tih interesa, nego prosto imaju svoje neke interese. Činjenica je da oni ne moraju čak ni da neke zemlje nisu baš sklone Ukrajini, pardon, ali nisu sklone mnogo ni da podrže Rusiju. Prosto imaju neki svoj interes. Jedan od interesa globalnog karaktera jeste da imamo mir. Jer ne možemo, čak Evropa ne može računati na zaustavljanje svoje recesije, jer manje više sve najrazvijenije zemlje Evrope su u recesiji. To je onako, nerado se priznaje, ali je tako. E sad, ako ne dođe do nekog smirenja situacije, teško će Evropa moći da izađe iz recesije. Ali čini se da je nekako mir sve dalji i dalji. Samim tim, evo što ste rekli, sve negde počelo 2014. godine, ali da li ovaj rat u Ukrajini, znamo da Ukrajina ima podršku Zapada, međutim, u Evropi zaista gori, u svim državama je počela ekonomska kriza većinom. Da li je to posljedica ovog rata u Ukrajini? Pa nije samo posljedica. Znate kako, ako gledate malo širu sliku, ako gledate, već 17. godine je počeo malo usporavati rast ekonomije u tim najrazvijenijim zemljama Evrope, pa se to onda prenese i na ove ostale članice. 18. godine je to bilo potpuno jasno da se usporava ekonomija, ali još uvijek su imali nekih 1-1,5% rasta uprosječenog. Međutim, 19. godine već Njemačka završava godinu u recesiji.
Vjerovatno je još bilo nekih zemalja koje prosto nisu mogle, nisu morale, nije bilo toliko očito kao u Njemačkoj, pa da priznaju da su u recesiji. Tako da, prvo COVID, a zatim ovaj sukob u Ukrajini, su samo na neki način, COVID je nekako, da kažemo, zaledio taj, tu ekonomiju, pa se nije vidjelo dalje da propada. Da je počela kriza, mislim, je, tako? Da je počela kriza. Uveliko, ona je bila prisutna, da. Ali je imala to opravdanje kao ne mogu radnici da dođu da rade, odi mi, dođi mi, elem, to su nekako pokrili. Međutim, da. Kad je počela, prije dvije godine, tačno, kad je počeo rat, u vrlo, vrlo kratkom periodu se promijenila slika, globalna slika koja je se ticala energenata. I to je praktično preko noći dovelo Evropu da ne može više da računa, odnosno sama je sebi zabranila da uzima gas od Rusa. Nekako su pristali da ipak mogu da uzimaju naftu, ali gas koji je jako prisutan u industriji, ne samo za grijanje, ali nego i kao materijal od koga se prave neke druge stvari, ja? Oni su nisu prestali da koriste nikada, ni u jednom momentu da koriste gas ruski, samo što su ga kupovali iz treće ruke. I to uglavnom engleske i američke ruke, jer Amerikanci i dan danas nisu baš prestali da trguju, da kažemo, sa Rusima, do te mjere da recimo njihovo proizvodnja ovih borbenih aviona američkih jednim dijelom zavisi od katapulta, to je ona stolica u kojoj pilot sjedi i kad treba da iskoči iz aviona, to treba da taj, to se zove katapult, taj koji ga izbaci napolje. Oni to kupuju u Rusiji, zato što su katapulti koje proizvodi Rusi najbolji na svijetu za sada. E sad, u takvoj nekoj situaciji, Evropa je praktično kolateralna šteta američkih interesa. Jer Amerikanci nisu smanjili ekonomsku razmjenu sa Rusima, nego su natjerali Evropu da ona smanji. A onda su oni preuzeli, Amerikanci su preuzeli jedan dio tih snabdjevanja bilo čega, jeli, Evropa se počela snabdjevati u Rusiji. I normalno da su cijene ne samo energenata, nego u prvi 5-6 mjeseci sve se utrostručilo. Prosto zato što Amerikanci imaju potrebu da finansiraju taj rat, jeli, i na taj način podizanjem cijena prije svega energenata, a zatim svih vrste roba. Doduše, nema mnogo roba koje se proizvode u samoj Americi, ali Amerika se tako ponaša. Znate, evo, 17. godine kad je Trump bio predsjednik Amerike, uveo je sankcije Kini. I to je zabranio da se uzimaju visokotehnološki proizvodi iz Kine, da Amerikanci mogu da kupe. A onda su Kinezi kontra sankcije uveli i oni su zabranili svojima uvoz soje, viskija i Harley Davidson motora. Ali zašto je to zanimljivo? Što nisu mogli da nađu visokotehnološku robu koju oni uopšte treba da uvoze iz Amerike. Dakle, svijet se bitno mijenja. Ove dvije godine su samo pomogle da se nekako može vidjeti to. Jer ja se sjećam, radio sam jednu studiju baš za, mislim da je za Japan ili za Južnu Koreju, ne sjećam se. Da. Tad se vidjelo da se može dešavati ovo, ali ja nikada nisam mogao da dokučim takvom brzinom da se dešava kao što se dešava.
jer se svijet apsolutno u posljednjih dvije godine promijenio. Da, a izvoz Ukrajine zavisi od partnera generalno. Koliko se oni suočavaju sa tim problemima? Pa znate kako, to je sad teško reći kako funkcioniše ta zemlja. Jer ona ima neku vojnu administraciju. I ima neke ministre koji se predstavljaju ovako i onako. Ali ja ne vidim da oni mogu da normalno komuniciraju sa bilo kom zemljom u svijetu kako treba jedna suverena zemlja da to radi. Tako da oni zavise u stvari od toga da li će Evropa dozvoliti da, ne znam, neko žito pređe preko Evrope. Međutim, sad se ispostavilo da se zloupotrebljava to žito koje se uzima u Ukrajini. Veliko je pitanje kako se kupuje, da li se to kupuje od nekog ministra onako u kafani, jeli? Ili se kupuje nekim normalnim kanalima, jedno preduzeće od drugog preduzeća, jer izgleda da Ukrajinci prodaju što malo robe, što uopšte mogu da prodaju na zapadu, oni prodaju ispod cijena. I jedna od tih stvari je i inicijator ovih, da kažemo, protesta u jednom dijelu Evrope koji su ugroženi, kao što je to Poljska i Njemačka. Ugroženi su poljski ratari koji ne mogu da dobiju dovoljno para za svoje, ne znam, bilo šta što zasiju, ne mogu da dobiju zato što se jeftinije kupuje od ovih Ukrajinaca. Sa druge strane, kad je došlo do sporazuma o humanitarnoj toj akciji da se dozvoli da Ukrajinci mogu da izvezu svoju žito svoje, jeli, za zemlje, prije svega za nerazvijene zemlje u Africi, ispalo je da je oko 80% tog žita koje je izašlo završilo u rukama trgovaca evropskih. I to se vidi činjenicom da, recimo, i dan danas jedini koji pomažu tim državama koje su stvarno u situaciji da nemaju svoje hrane dovoljno, pomaže na taj način što im poklanja to. A Zapad prvo uzme to, pa onda zaradi na tome da bi se neko mogao prehraniti, to baš iz tih regiona koji su vrlo, vrlo pogođeni, a nemaju mogućnosti da kupe sve što im je potrebno, bar kad je hrana i čak i energija koju imaju ispod svoje zemlje, moraju da ga kupuju od onih kojima su dali koncesije. A kako funkcioniše ta ratna ekonomija? To me interesuje zato što sad ste počeli o tome da pričate i prosto u nekim zemljama, spomenuli smo i Nemačku, ali evo i u Francuskoj i u pojedinim zemljama Evrope, krenuli su ti protesti, krenuli su štrajkovi. Kako će se to odraziti na sve te zemlje dalje? Pa, teško je reći kako će se odraziti, ali u svakom slučaju... A kako će funkcionisati njihova ekonomija? A znate kako, ona funkcioniše. Njemačka jeste jako pogođena i najviše je pogođena zato što je najrazvijenija zemlja. Pa ima, da kažemo, najširi taj korpus ljudi koji se žale na nešto. Ali Njemačka ne može da propadne baš tako lako, kao i Amerika. Neće biti Njemačka više prva u Evropi, jer je to sada po ekonomskim parametrima, to je Rusija. Ispala iz prvih pet svetskih ekonomija. Pa da, ispala je, jeste. Tako da, a to ima sad odraza na čitavu Evropu, jer oni su najbolji. Ako su oni ispali iz te prve petorke, ovi ostali su ispali iz 10. Ali tačno izjava predsjednika Vladimira Putina da su oni ušli u prvih pet? Pa to je, on se samo koristi računicom koju Svjetska banka radi. Svjetska banka je inače od 68. godine odlukom Ujedinjenih nacija obavezna da pravi
te analize kupovne moći, pariteta između raznih zemalja. I to znači sljedeće. Vi možete imati veliki GDP, ali ne možete imati, možda ne možete imati kupovnu moć koja je adekvatna tom velikom GDP-u. I recimo kad pogledate zadnje, ja mislim da je to bila 22. godina kad su urađene te analize za Evropu, odnosno za čitav svijet, ispalo je da recimo Amerika ima najveći GDP na svijetu. Dakle, najviše zaradi para prethodne godine, najviše zaradila para na svijetu. Druga po količini novca zarađenog je Kina, koja je imala znatno manje. Amerikanci su imali negdje oko 26.000 milijardi dolara, a Kinezi negdje 18 svega. Međutim, Kinezi su imali 20% veću kupovnu moć. Oni znači za one pare koje su znatno manje zarađene nego u Americi, oni mogu da kupe mnogo više robe. I to je jedino pravo mjerilo. Po toj računici, lanjske godine, već ne čak ni na kraju godine, nego negdje već oko oktobra se već vidjelo, u preliminarnim računicama, da veću kupovnu moć ima Rusija od Njemačke. Dakle, to je momentalno najbolja, najjača ekonomija u Evropi. Sa takvom ekonomijom o kojoj pričamo, hoće li moći Evropska unija da nastavi dalje da financira Ukrajinu? Pa ona odavno ne može da finansira, a da ne pravi sama sebi problem, velike troškove. Jer evo vidite, recimo, Njemačka je prije jedno tri nedelje radila rebalans budžeta za ovu godinu. I izbacili su dvije stavke, pored ostalog, ali ovo mi je upalo u oči zato što je vrlo, da kažemo, objašnjava malo situaciju u Njemačkoj. Oni su izbacili podršku, dakle, ulaganje države u sektor istraživanja ovih visokih tehnologija, ali specifično istraživanje za čipove koji se rade u autoindustriji. To je jedna stvar. Druga stvar je, izbačeno je iz budžeta za ovu godinu, je izbačena i pomoć institucijama koje traže nova rješenja za baterije, za autoindustriju. I to ne bi bilo strašno da autoindustrija u Njemačkoj ozbiljno propada. Ona više nije prva u Evropi, nije ni treća u svijetu. I sad vi prosto njima odsjecate mogućnost da oni prate razvoj autoindustrije električnih vozila. Tako da, a to sve se opravdava na taj način što treba da pomognu Ukrajini. I u tom rebalansu je već smanjena suma za subvencioniranje poljoprivrede. I to nije u skladu sa tim načelnim dogovorima koji su postignuti prije. Ono kad su bile te, kad su blokirali praktično traktorima gotovo čitavu zemlju. Onda se u jednom momentu su se povukla dva sindikata činjenicom da su oni bili zadovoljni sa rješenjem koje su postigli sa vladom. Međutim, ispalo je nakon nedjelju dana odmah da su ovi izbacili taj novac koji je trebalo da ide njima. Oni su izbacili iz budžeta i sad to vjerovatno će završiti u Ukrajini. Da. Hvala vam na ovom gostovanju. Vidjet ćemo kako će se odigrati sve u Evropi dalje.